Viši košarkaši super funda, međutim lopta dolazi do Milana Janjuševića. Čuveni košarkaš Crvene zvezde, brat, njegovim stopama ide i Nikola, koji je posle četiri špica, ponovo Koprivica. Masalušić, efektno Marko Masalušić, njegovi prvi poeni, pola koša prednosti za Crnokosu, 7-6. Vrlo brzu igru diktira Konstantin Kočergin, košarkaš koji je ponikao u beogradskom Beovuku. Gledam košarkašu, Janjušević, Koprivica, neoprezan Ignjatović. Solo akcija Ignjatović, njegov drugi pokušaj. Drugi put sigurniji, prvo se novi promašaj Janjuševića, špica, lepo je Janjušević, pa ponovo Ignjatović sa iste pozicije, ovaj put igrađe suša, petorka, super funda, Kovačević ponovo, Masalušić, špica, lepa akcija, Đorić, do tri poena pokušava Đorić, pogađa Janjušević iz teške pozicije, pokušava Janjušević, nije uspeo, dobar skok Karalića, špica, Sjekluća, pokušao je sad, efektno je probio Mukanović, međutim nije pogodio. Koprivica, Anović, asistencija ka Masalušić, 8 sekundi, lopta kod Sanela Mukanovića, do 3 poena, pokušava, pogađa, izvanredna, Nevalja Marinković, do 3 poena pokušava, još uvek ne menja trener domaćih od Sokoljić, Masalušić prvi put siguran, i drugi, 57-46 za Crnokosu. Kovačević. Sa poluosvajaj, ponovo Mukanović. Ka Karaliću. Oprezan visoki centar. Mukanović nije uspeo, Sjekluća kontra. Domaćih... Promašaj Janjuševića, nova kontra i zakucavanje. Spašavaju Kosjerci. Loptu je na kraju Mukanović, ponovo Janjušević, kao na treningu. Pogađa. Ignjatović, sam na šutu. Pogađa. Lepa se to. Masalušić. Izvanredna solo akcija Marka Masalušića. Sam na šutu Kosta Janjuz, pogađa mladi košaka. Trener Jačimović, prilika da domaći ponovo spuste prednost ispod 10 koševa razlike. Kosta vrati dvocifrenu košarkašku prednost, rezultatsku prednost, oprostite. Pogađa Janjušević, njegov 9. poen i 10. poen. Brzu igru sa poluostojanja, pokušava, promašuje. Na kraju... Od retkih ofanzivnih skokova domaćih, pokušava Koprivica ono što nije uspeo sa skoke, tako da košarkaši Crnokose iduće. Janjušević, pokušat će domaći sigurno trojkama da zona domaćih. Janjušević, još jednom za tri poena, još jednom. Atović pa ponovo Masalušić, još 5 sekundi za ovaj napad. Radulović za tri poena, pogađa jedan. Domaćih asistencija. Jednom dugujem vam izvinjenje zbog tehničkih problema. Dešala se jedna interesantna stvar da dva kamermana dugim napadom košarkaši Crnokose bi trebali da... Ignjatović, lepa. 5 sekundi.
ne vjerujem da su domaći. Na ovoj utakmici, međutim, uspješniji su bili Beo Vukovci koji igraju za ekipu Crnokose. 76-36,7. Kaj Ignjatović i još jedna ekipa dobiti pre svega na psihološkom planu pred utakmicu koja je ekipa. Kraj susreta, aplauz više od 100 navijača Crnokose.